Vai, Marquinhos! Vai, Marquinhos! Da vidimo, da vidimo! Šta će sada biti? Ko će pobjediti? Ali Begzadić idu, kaže! Idemo direktno na mjestu industriju Balja! Gledaj! Majka priroda! A što bi stari rekli, otac karikaturista? Ništa! Nagon, nagon, prirodni nagon, ništa nema zamjerati, tu su sudije, tu je, tu su vlasnici. Šta kaže? Čuvaj se i ti, Džejno. Pazi se. Ponovi ga, ponovi ga. Pusti ih. Sad ga pusti, sad ga pusti. Sljedeća barba Šibonja. Sad ga, sad Šibonja. Od Važanića i Peran Perče Rešalja. Aj, Mrki! Aj, Mrki! Aj, Mrki! Aj, Mrki! Sad ga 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 Mrki! Jarane, jarane! Jarane! Kidi uzdje ga! Rođak! Jel te odu na ga? Hajde Mrki! Ja! Dobar, dobar, ovo sa rezku uzva, evo kažem, idi uz vola i ono ne treba naravno. Treba ga odmah gura. Odmah da gura. Ovo je se crno. Hajde Mrki! Hajde Mrki! Ne spuš bolo da ovo je prva borba i nije ništa. Ne vidim borbe, dobro. Ajde Mrki! Ajde Mrki! Ko će ovdje pobjediti, ko će slaviti? Ajde Mrki! Ajde Mrki! Mrki! Ej, Mrki! Mrki! Da li kubatili pipe, vidjet ćemo uskoro! A šta ćete vidjeti u Ilijašu? 27. i 8. 26. i 8. Dva dana! Kod Merke i Hareta, dva je rana! Dogovorena borba već između Licka ovde Pivolića i Golubode Hođi Čomera! Čekaju se još, dobili su signal iza Ruška od Benita Brajkovića. Ajde Mrki! Ajde Mrki! Ajde Mrki! Pa nema ništa! Za paketa od Ibrahim Begovića, od Šabija. Mrki se ne dao, nema u njemu ba ništa. Ajde Mrki! Bićete obavješteni! Za 26. i 27. i 8. Podlugovi Ilijaš, kod dva je rana Nerke i Harata. Ide i Bizon i Marimba, jeli? Ilijaš, tako je Čeno. Gledamo borbu danas kod Admira Avdibašća Čileta i njegov babe Nedima Avdibašića. Grževac 2.23. Neka ide ovo širu sveta, ponovo Admire. I Nedime, publiko može jedan aplauz za Nedima što je vratio tradiciju, zaslužio je to publiko i njegov sin. Ali gledamo dvije borbe, ovdje su bile uvijek dobre borbe i narodne godine 2024. Tako Nedime, bit će još bolje ako bodna. O rođan, ova tvoja firma, ova grđa vas voli. Evo Vića Suva Djefi Ikra. Vića Suva Djefi Ikra. Vića Suva Djefi Ikra. Evo Vića preko ovih kamara. Ajde Mrki! Pa nema ba u Mrki. Nema gujeba. Za sljedeću borbu neka Amir Dvožanić bude kod svoga Šibonje i Rešat Povčak kod svoga Perana.
Ajmo, Mrki! Ajmo, Mrki! Ajmo, Žujo! Ajmo, Mrki! Ajmo, Mrki! Čujem na joče, dosta da čujem na joče, Mrki! Medonja tako, vidim sudija, ugao mi je mrtvi, jeli Medonja, Melodina Pipi, tako, čujem je publike, neka